Interpol Srbije raspisao je difuzne potjernice za Naserom Morićem i Hakijom Meholjićem. Potvrđeno je federalnoj televiziji u Direkciji za koordinaciju policijskih tijela. U naredna dva dana centrala Interpola u Lijonu trebala bi odlučiti da li će biti raspisana i crvena potjernica. Interpol Bosne i Hercegovine danas je u popodnevnim satima zvanično obaviješten da je Interpol Srbije raspisao difuznu potjernicu za Naserom Morićem i Hakijom Meholjićem, zbog sumnje da su počinili ratne zločine nad Srbima u Srebrenici. Interpol Beograd putem Interpolovog međunarodnog kanala za razmjenu informacija dostavio je svim članicama Interpola međunarodne potjernice u cilju hapšenja i ekstradicije za licima Naser Orić i Hakija Meholjić. S obzirom na to da se radi o državljanima Bosne i Hercegovine, Direkcija za koordinaciju policijskih tijela Bosne i Hercegovine obavijestit će Ministarstvo pravde Bosne i Hercegovine koje će procijeniti poduzimanje mjera i radnji iz svoje nadležnosti. Difuzna potjernica je poznata kao hitna potjernica. O njenom raspisivanju ne odlučuje generalni sekretarijat Interpola, no zemlja koja je raspisuje dostavlja je svim članicama Interpola, koje samostalno procjenjuju da li će postupiti po njoj ili ne. Na osnovu difuzne potjernice ranije su hapšeni Jovan Divjak i Ejub Ganić. Kada je u pitanju slučaj Naser Orić, srbijanska difuzna potjernica je dostavljena generalnom sekretarijatu Interpola u Lijonu, gdje će u naredna dva dana biti odlučeno da li će za Orićem biti raspisana crvena potjernica.